borbu sastava. Kapitan sa brojem 9 Momirović. 4 Dobričan, 5 Tasić, 6 Anđelović, 7 Jokić, 8 Vacić, 12 Anđelović, 14 Radovanović, 15 Mirović. Trener Dimitrijević. Domaća ekipa Jagodine nastupa u sastavu. Kapitan sa brojem 6 Vujić, 4 Radovanović, 5 Radovanović, 7 Popović, 9 Nikolić, 10 Simić, 11 Milošević, 13 Kozlopara, 14 Filipović, 15 Đorđević, 23 Milošević, 35 Vukosavljević, trener Anđević, sudije Petrović i Ilić iz Kruševca. Hey!
Thank you.
Evo, za 5 minuta. Dobro, dođu do restu.